Zaposleni u bolnicama uskoro će po povoljnijim uslovima moći da kupe stanove. To je predviđeno sporazumom koji su u Podgorici potpisali ministar zdravlja Kenan Hrapović i čelnici oba sindikata zdravstva Ljiljana Krivokapić i Vladimir Pavićević. Za zdravstvene radnike u Podgorici i Nikšiću već se grade stanovi. Ukupno 167 stambenih jedinica. U Podgorici će 97 zdravstvenih radnika riješiti svoje stambeno, odnosno životno pitanje, a u Nikšiću 70. Sindikalci podsjećaju da stanova nije bilo decenijama. U Kotoru 25 godina nije dat stan, a kamoli da se može kupiti. Da zajedno krenemo u te druge gradove, prvenstveno mislim na Kotor, na Herceg Novi, na Risan, gde više od 30 godina u Herceg Novom nije dat stan. Dobra vijest je to što je dogovoren model finansiranja stambene zadruge zdravstvo. Vlada Crne Gore, odnosno Ministarstvo zdravlja, će uplaćivati 400.000 eura godišnje, odnosno u ukupnom iznosu za naredne tri godine, kao što rekoh, 1.200.000 eura. Vlada će isplatiti oko 600.000 eura duga prema zadruzi. Od 2012. godine i osnivanja stambene zadruge, 155 zdravstvenih radnika riješilo je stambeno pitanje kupovinom stana po povoljnim uslovima. Sindikalci planiraju da sagrade stanove za oko 15 do 18% zaposlenih u zdravstvu. Mi se nadamo da za nekih 10 godina da se ta cifra može popeti i preko 1000 stanova. Ono što treba reći, sigurno ćemo, kao što sam već rekao, veliku aktivnost uložiti i u kreditiranje zaposlenih, jer naročito u manjim opštinama mislimo da će to biti glavni model da se rješava stambeno pitanje i očekujemo u tome podršku lokalnih samouprava. Što se tiče cijene kvadrata stambenih jedinica, recimo u Podgorici po našem iskustvu prema zaposlenom je između i oko 670 eura. Manja je nego tržišna cena, ali ne onoliko koliko bih naravno mi voleli. Voli bi da to ne bude više od 400 eura, za sad je to nemoguće. S druge strane, povećanje plata nije nemoguće, ali nije ni realno. Ali ono što je sigurno i što obećavamo, da tražimo model povećanja zarada u zdravstvenom sistemu svih zaposlenih.